širi. Ljudi se svakodnevno javljaju, ljudi koji, čula sam taj izraz, naivno ulazimo u politiku, to nije naivan ulazak u politiku. OIP je ovdje da promijeni paradigmu tu, da promijeni poimanje i ono što politika jest. A što je politika? Politika je služenje narodu, a ne koristoljublje. Ne postoji politika kako bi bila ta koja se snabdjeva od svojih građana, nego građani plaćaju i te ministre, i te institucije, pa i političke stranke da bi radili u njihovu korist. Znači, promijeniti, vratiti na one početne postavke, što je rekao gospodin Krpes, sustav treba promijeniti. To je naša ideja. Dakle, s ograncima još ne idemo, ali vrlo skoro će i ta faza doći.